nastupaju u sljedećem sastavu. Košarkaški klub Stara Pazova igra u svojim tradicionalnim dresovima plavo-bele boje. Broj 5 Božičković Nemanja, broj 6 Tabaković Ivan, broj 7 Todorović Boris, 8 Božičković Ognjen, 9 Jovičić Marko, 10 Bereš Jan, 11 Tušenović Vladimir, 12 Fric Aleksej, 13 Buja Vanja, 14 Komazec Aleksa, 15 Đumić Bogdan i 16 Rajaković Miloš. Ekipa gostiju je došla u sljedećem sastavu. 5 Arnaut Igor, 6 Miljević Marko, 7 Kusonić Milan, 8 Đurđević Nikola, 9 Lončar Mihajlo, 10 Suleđić Milan, 11 Radojičić Luk, 13 Vukolić Radoš, 15 Jovanović Nikola, 20 Baranovski Aleksa, 21 Petrović Branislav i 23 Genal Momir. Na klupi domaćih je trener Petrović Stefan, a na klupi gostiju trener Rudić Isidor. Ekipe se uveliko zagrevaju. Ostalo je još 5 minuta do početka utakmice. Sad. Lopta za domaće. Lopta je kod Tabakovića. Dodaje među vremenu vraćena, presekao je Genal Loptu, izvinite, Vukulić je presekao, ne znam zašto sam rekao Genal, neko je Vukulić u igri, Arnaut Lopta za domaće. Rezultat 0-0, igra se prvi minut prve četvrtine. Po prvi put prenosimo utakmicu u Full HD streamu, a od narednog kola ću se potruditi da bude i rezultat sa vremenom na ekranu, da vam bude lakše pratiti utakmicu. Uz više skokova Lončar postiže ovaj koš za gostujuću ekipu i značenje na 2-2. Lopta je kod Komazeca, dodaje Đumiću, Đumić dodaje pod koš Komazecu, Komazec pokušava, izbijamo na kratko Radoš, lopta za tri pogotka, udarac je to Đumića i vodstvo domaćih 5-2. Arnaut, pinta. Međutim, prekršaj 11-ice, kaže se, uvijek prvi prekršaj domaćih, broj 11, to moj prvi. Arnaut. Duga lopta ka Jovanoviću, Jovanović ka Lončaru. Jovanović, Lončaru pod koš. I Lončar zicer nije dao, zato će ispraviti Radoš, ne uspeva skok Suleđića pod košem. Opet je sam. Ovog puta Jovanović i pogodak gostiju za izjednačenje 5-5. Tražili su domaći.
54 do kraja ove četvrtine. Igramo pune 2 minute i 6 sekundi u prvoj četvrtini. Napad imaju domaći. Loptu će izvesti Božičković Nemanja. Loptu dobija Tabaković. Božičković. Tabaković. Tabaković ulazi pod reke, dodaje napolje loptu Đumiću, on je ispušta u aut. Đumić je bio pripremljen za trojku. Udari. Napad ide preko Sulajđića. Za gostujuće ekipu iz Sombora, Džokera. Lončar. Izvinite, Sulajđić je napravio kombinaciju sa Vukovićem, međutim lopte koji kod domaćih prolazi u ruke. Tabaković. Kratko do Nemanje Božičkovića. Tabaković. Udarac je bilo za dva. Nagazi u liniju. Vodstvo domaćih 7-5. Arnaut sam u prodoru, bez koša, laga kontra domaćih, lopta je kod. Ne poznaješ još igrače, igrače Božičković Nemanje. Odigra je sa svojim udarom duplu. Greška, gostujuća ekipa, poklon lopta. Rezultat je 9-5. Arnaut. Lopta je kratko bila kod Jovanovića koji netačno dodaje. Tabaković ispred koša. Božičković je napravio prekršaj da bi sprečio ovu akciju da se odigra do kraja. Arnaut. Lopta za Jovanovića. Pokušaj za tri. Netačno. Nadam se da će Gostović imati. Gostović ekipa više sreće u tom šutačkom delu. Da će proradi šut. Sulajđić, Sulajđić. Zastao je Lončar. Arnaut. Arnaut. Duboka do Jovanovića. Jovanović je pored dvojice igrača. Preseko ga je Komazec. Aleksa. Lopta je već na drugoj strani. Pokušaj je za tri. Prekoša Arnauta. Nenamerno u borbi za loptom. U faulima je 2-2. Peti minut prve četvrtine. Pogoda. I to lagani. Rezultat je 12-5 za domaće. Domaći su otišli na 7 razlike. Sulajđić. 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 Do Jovanovića. Do Vukolić. Vukolić nije uspeo Radoš da ubaci. Netačno dodavanje Tabakovića ka Đumiću. Već nekoliko puta tako je pas da Đumić ne uspeva da zadrži loptu kod sebe. Arnaut. Prema Sulajđiću. Sulajđić pokušaj za dva. Opet nema koša. Opet je kontra, skinuta Božičković, sudije kažu da je lopta bila u padu, priznaje se pogodak, 14-5 za domaće. Time out gosti.
prošao je timeout. Lopta je za goste. Rezultat je 14-5 za domaće. 4 minuta i 18 sekundi do kraja ove četvrtine. Utakmica se osim službenih lica odvija bez prisustva publike. Mislim da je igrač sa brojem 14 kod domaće Komazića Aleksa napravio prekršaj, treći za domaće. Nijedna ekipa nije izašla iz bonusa. Jovanović, Arnaut, povratna za Jovanovića, presečena od strane Tabakovića. Predivna banana, čista banana po lopti. Međutim, sudije sviraju ovaj prekršaj nad Komazec Aleksom. Aleksa ima dva slobodna bacanja. Peti za domaće. 16-5. 3 minuta i 42 sekunde do kraja ove četvrtine. Arnaut. Jovanović. Napolje ka Suvojđiću. Do Radoša. Prekršaj domaćeg igrača Đumića, broj 15, četvrti timski, izbačaj sa strane, to je izbačaj lopte, Suvojđić, Arnaut ide sam pod koš, prekršaj igrača sa brojem 11, to je njegov drugi prekršaj, Došenović Vladimir. Ekipa Stare Pazove je izašla iz bonusa. Peta, timska. Arnaut, dva slobodna bacanja. Šestna je šest. Minuti se da gosti nisu dali punih 5 minuta koša. Međutim, dolazi lopta do Jovanovića, ne do Jovanovića, izvinite, do Kulića. Arnaut, Vukulić, Jovanović. U zadnjoj sekundi je tukao na koš, ali je podbacio. Tabakovića, preuzima, rotiraju, Tabaković, dodavanje pod koš, Arnaut ne da, seče loptu za goste, nema kontre, domaći su se vratili, Arnaut lagano, ali ne ide šut. Ostaje 16-6, 2,5 minuta do kraja, laganica pod košem, lopta 18-6 za domać. 18-6 za Staru Pazovu. Suvojđić. I on je promašio. Opet kontra. Kontra domaćih. Šut iz daljine za Komazeca, međutim promašaj. Šutirao je za 3. Arnaut. Jovanović, Arnaut, zatim do Vukulića, 3 pogotka, trojka Vukulića, 18-9.
pokušaju da odigra duplu sa Đumićem. Međutim, lopta odlazi u aut. Odbija se od... ...gostujućih igrača. Tabaković. Komazec. Bujak. Bujak. Vraća do Komazeca. Pokušaju za tri isteklo vreme. Međutim, lopta je kod Arnauta. Izmene kod Lončar je izašao, ušao je sa brojem 8 Đurđević Nikola. Pogodak Komazeca na drugoj strani za trojku, 21-9. Suveđić. Spinom prekrošaj u napad od strane Jovanovića. Izmena kod domaćih, ulaz u igru Todorović Boris, izašao je Božičković Nemanja. 21-9 za domaće, jako puno koševa. 30 sekundi do kraja ove četvrtine. Nikola ima dodatno bacanje, 23-9. Prekšen je nad Todorović Borisom koji je ušao pre par trenutaka u ekipi. Ne, moja greška. Todorović se samo radovao, a Došenović Vladimir će izvoditi dodatno. Gosti su takođe izašli iz bonusa. 14 sekundi do kraja. Dvostruka izmena kod domaćih, izašli su Komazić i Došenović. Lopta kod Suvađića, sam, nema koša. Gosti se zadnju sekundu dopuštaju domaćinima da daju još jedan koš. Trenutni rezultat 26-9. Javljamo se odmah posle kratke pauze od minuta. Utakmica počinje druga. Četvrtina, napad imaju gostujući. U igru Kusunić Milan ubacuje Arnaut. On je takođe i još jedna izmena ekipi Jokera. Arnaut vraća do Jovanovića. Jovanović pokušao za tri i pogoda. 26-12, Tabaković. Dobre do Božičković Nemanje. Božičković Nemanja daje loptu Todoroviću, pokušava Todorović za tri, ne uspeva. Arnaut. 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 Prekršaj Todorović Borisa. Prvi prekršaj u četvrtini za domaće. To je njegova prva lična Todoroviću. Lopta izvedena. Arnaut. Kratko do Jovanovića, pokušaj za trojku, uspela. 26-15. Opet ona lopta duboka pod koš. To iznenađuje još uvek gostujuću ekipu. Prekršaj nad Tabakovićem.
lično je napravio Kusunić. 26-15 je za domaće. Prva. Tačno izvedena. Pogodak 27-15. Druga četvrtina. Počeo je taman drugi minut druge četvrtine. I druga je ušla 28-15. Igraju presing. Domaći udarac. Đurđević. Nikole za trojku. Ne ulazi u koš. Lopta je kod domaćeg. Domaći su odlučili da odmah igraju presing. Čim gostujuća ekipa dobije loptu i počne da jer mogu, imaju rezultatsku prednost od 13 koševa, sada već i 15, 30-15. Kusunić, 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 Kusunić. Prekršaj, Todorović Borisan, to je njegov drugi prekršaj. I druga lična za tim. Timska druga. U ovoj četvrtini. Lopta Karnaut, skoro je letela, je mogla biti presečena. Ponovo prekršaj Todorovića, njegov treći prekršaj. Treća timska. Izmena. Verovatno neće izvaditi. Neće. Tabakovića menja. Ulazi Došenović Vladimir. Kusunić ispod koša, pogoda 30-17. Jovanović se buni kod suca i kaže da je pre toga domaći napravio prekršaj, on priznaje svoju priču. Druga timska. Kod gostiju po dva prekršaja imaju Arnaut i Jovanović. Todorović. Skok Vukulića pod domaćim košem. Jovanović. Kratak. Izašla je lopta iz lopte za goste. Šut Arnauta i napokon pogodak. 30-19 je rezultat. Zatvorili su Božičkovića na liniju, ali nekako se izvadio. Sam je Đumić, udarac za 3. Promašaj, Todorović skače pod košem gostujućih. Popravlja ga Komazec, ponovo promašio, Komazec opet skok u napadu i poentira. 32-19. Što bi rekli gosti, nekako se ta lopta uvijek namesti domaćem. Idemo dalje. Trojka Jovanovića, mislim da mu je to treća trojka. 32-22. Bilo je 15 poena prednosti, sad je ta prednost smanjena na 10, pokušaj za 3 poena. Kostović je Komazeca, ja ne znam kako između dvojice ta lopta stigla do domaćeg. Između dvojice do Kostovića. 34-22. Kusunić, Kusunić. Kusunić. Prekršaj Đunića, negira. Jedna
prvi prekršaj. Izmena. Izlazi Đurđević, Lončar se vraća u igru. 34-22 i imamo timeout. Timeout Pražak domać. Lopte za goste. Sa out linije izvrće Lončar Mihajlo, broj 9. 34-22. Kusudić. Vukulić, Arnaut. Lopta do Jovanovića, Jovanović. Prekršaj. Vidimo kome je suđen prekršaj. Igraču Božičkoviću, ako se ne dobro video, to je njegov drugi prekršaj. Domaći su izašli iz bonusa. Dva slobodna za Jovanović Nikolu. Druga tačna. 34-23. Komazec Aleksi, prekušaj je sviran. Kusunić Milanu kod Gostovići. Kusunić Milan sada već tri prekuše. Zvinite, dva prekuše. Lopta sa strane, još 14 sekundi za napad. Opet ona ubačaj pod koš. Udarac za tri. Pogodak. Božičković nema nje. 37-23. Arnaut za tri. Izlazi iz koša. Prekršaj Lončara u napadu. Četvrta pinska za goste. Da ponovim, domaći su izašli iz bonusa. 5 minuta i 13 sekundi do kraja poluvremena ili druge četvrtine. Igru ušao Baranovski Aleksa kod Gostujući. Izašao je Kusunić. Lončaru je suđen prekršaj. Gosti su takođe izašli iz bonusa. Mislim da je suđena i tehnička zbog prigovora. Sada ćemo vidjeti. Izmena. Gostujući izašao je Lončar, ušao je Subađić. Baranovski dodaje Jovanović i Jovanović do Arnauta. Arnaut ima slobodno za dva, ne uspeva, šut mu je nula, opet ima je kontra. Poigravanje malo za domaće od table. Božičković i Komaze su hteli odigrati. E sad malo finta Gostović, Jovanović daje koš, 39-25.
košem, ali domaći igrač je izbijao aut. Gostujući trener daje Baranovskom neke instrukcije oko ovog napada. Mislim da Aleksa proba da šutira za trojku. Arnaut iz ispravke i skoka. U napadu daje koš 39-27. Igra se 7 minut druge četvrtine. Todorović sam. Lopta je kod Božičkovića. Božičković uleće pod koš, daje lagano koš. Pojentira Arnaut. Suveđić ide sam pod koš, pokušava od table, nije uspeo. Nema koša, puno promašaja za gosta. Todorović. Dodaje loptu Dušenoviću, Dušenović pokušava da postigne koš, nije uspeo. Baranovski ušava, traži nekog slobodnog igrača, tu je Vukulić. Mislim da će on pokušati na šut, ne uspeva. Komazec, Aleksa. Domaći su ušli u par. Pokušaj za koš, koji nisu poentirali. Što drže još goste u nekom rezultatskom. Da mogu da stignu. Koš Arnauta, smanjeno vojstvo na 41-29. Minut i 30 sekundi do kraja druge četvrtine ili prvog poluvremena. Udarac iz daljine za trojku Dušenovića. Minut i 15 do kraja. Gosti traže time out. Jovanović, 44-31, 55 sekundi pre kraja prvog poluvremena. Pokušaj trojke sa strane. Žičković Nemanja nije uspeo. Arnaut predvodi napad gostiju. Pokušat će odigrati pun napad. 22 sekunde pre kraja i 10 sekundi pre kraja napada. Jovanović za 3. Opet odbijena lopta nekako kod domaćih. Nije uspeo. Imaju talent 7-8 sekundi za ovaj napad. Gosti ne daju koš i dalje.
mogućnost iz daljine da ispravi. Međutim, ne ide, ne ide gostima nikako šut, nikako. Rezultat je 44-31. Gotovo je prvo poluvreme. Pauza od nekih 14 minuta. Znači, ne vidim zapisničke stope, onda moram sačekati sudije da vidim čija je lopta. Sa strane obacuje Božičković. Tabaković. Tabaković. Do Komazeca. Tabaković. Komazec direktno pod koš. Sudi se prekršaj postojećeg igrača Vukolić Radoša. Prvi timski u trećoj četvrtini. Komazec Aleksa ima dva slobodna bacanja. Prvo ne iskoristio. Pogodak 45-31. Netačno dodavanje Lončara prema Nauku. Jeftina prodana lopta domaćini. I opet prodana lopta Jovanovića. Za domaća. Prekršaj. Udarac u ruku. Siranje Arnautu. Njegov treći prekršaj. Drugi timski za goste. Božičković, Nemanja ima dva slobodna baca. Ne, tri slobodne, izvinite. To je bio pokušaj. Bacivanja pogotka. Tri pojena. Tako da ima i tri slobodna. Prekršaj domaćeg igrača. Igra je malo jaču odbranu, odmah početno da imamo napada gostujući. Lopta sa strane, izvešće Jovanović. Presečena ponovo lopta od strane Božičkovića. 51-31, najveća prednost domaćih od 20 poena. Igraju pun presing. Arnaut. Arnaut. Vukolić Radoš sam do koša. I lepo bodak. 51-33. Lopte kod Đumića, predaje Tabakoviću. Tabaković, on se u drugoj četvrtini baš lepo odmorio na klupi. Presečena lopta od strane Suvajđića. Suvajđić. Suvajđić smiruje akciju da ne bi bilo izgubljeno lopte. Suvajđić ka Jovanoviću, Jovanović ka Vukoliću. Vukolić iz daljine za tri. 51-36. 15 razlike. Je Došenović. Došenović ka Komazecu. Komazec do Tabakovića. Tabaković Ivan.
pokušava preći Suveđića. Dodaje Komazicu, Komazic za tri. Skok Vukulića. Dodaje Arnautu za novi napad, gostujući omogućuju da smanje prednost. Pokušaj Jovanovića da uđe pod koš. Prekršaj čini Đumić Bogdan, to je njegov treći prekršaj. I drugi timski sa strane Arnaut. Suveđić. Jovanović. Opet Arnaut. Arnaut. Lončar. Svirao je sudac prekršaj. Prekršaj. Došenović Vladimiru. Vladimiru je to sada četvrti prekršaj. I treća timska. 3-3 u prekršajima u ovoj četvrtini. Jovanović. Sedam prekršaj. Vukuliću za guranje. U četvrti timski kod gostiju. Tabaković. Lopta ka Todoroviću. Komazec, opet Tabaković. Brza lopta do Božičković. Nemanje. Božičković pokušuje da vrati Tabakoviću. Arnaut mu seče, a Božičković pravi prekršaj. Četvrti timski i njegova druga lična. Sudije se malo sad usaglašavaju oko prekršaja. Do Arnauta, Arnaut. Lopta do Jovanovića, Jovanović. I udare Perovicu. Prvi put svirena je dupla, a sve tu zbog samog prekršaja. Pazova vodi 51-36. Igra se četvrti minut. Treća četvrtina. Vukulić predivno do lopte. Lončar daje loptu Arnautu. Arnaut do Jovanovića. Jovanović ide na koš sigurno. I lagano prolaze Komazeca. Tabaković, playmaker domaći, organizator igre. Dodaje do Komazeca, ostaje sam Đumić, opet skroz na drugoj strani je bio sam Božičković. Ta lopta koja se odbila, opet ne dolazi do Gostić, nego do domaći. Komazec ovog puta. Skok u napadu Todorovića. Mislim da ovaj prekršaj nije upisan od gostiju. Jeste. Prekršaj napravio Arnaut, to je njegov četvrti lični. Ekipa, gostujuća ekipa je izašla iz bonusa. Ready?
33-38. Ima šansu da poveća prednost gostiju. 54-38. Lopta do Jovanovića. Jovanović siguran pod košem. Mislim da je najbolji pojedinac kod gostujuće ekipe Džokera. Rezultat je 54-10, 14 poena razlike. Nije to ništa nedostižno. Tabaković do Todorovića. Todorović. Todorović sam pod koš i poentira. Suveđić, Suveđić. Meni se uvratiramo doma. Ipak je tu Vukolić, Jovanović. Arnaut sam za trojku, postiže trojku. 56-40. 56-43, tako? Trinaest razlike. Lopta pod koš, ustavi na koš. Za trojku, 59-43. Izmena kod gostujućih ulazi Đurđević, izašao je Suvajđić. Udarac Todorovića za tri. Lončar je deprimiran da ne može da jednog igrača zaustavi. U momka je veliko srce, borbenje i teško mu pada. Arnaut ne može da veruje što je promašio. Lončar ne može da podnese da njegova ekipa gubi i da on ne može ništa da učini. A daje sve od sebe. Tabaković. Udarac za dva. Gosti, time out. Lopta za Gostić. Ekipu, Vuković ka Arnautu, Arnaut predvodi napad gostiju KK Džokeri Sombora. Jovanović dodaje Arnautu pod koša, dvojica ga čuvaju, izbacuje Jovanoviću, totalno netačno.
predvodi napad domaćih. Tabaković otišao na klupu da se odmori. Prazec, Todorović, Todorović, sam. I opet, Radoš, pokušaj za trojku. Kurđević je uzao loptu na trenutak samo, opet kod gostujući. 8 sekundi do kraja napada, dodaje se do Komazeca. Komazec siguran pod košem, 46-46, opet smo došli na 20 razlika. Gosti su izašli iz bonusa. 4 prekršaja domaćih. Po 4 prekršaja kod gostujuće ekipe ima Arnau, a kod domaćih ima Dušenović. Su izašle iz bonusa na liniji slobodne bacanje Lončar. Izmena kod domaćih, ulazi Bujak Vanja, a izašao je Komazec. Još jedna izmena, ulazi Tabaković, a izlazi Božičković Vemena. Lončar prvo. Stop. Pogledak. 66-49. 66-50. Tabaković. Pokušava za tri, nije uspeo, lopta do Đurđevića, smireno do Arnauta. Somborci imaju novi napad, Arnaut. Arnaut, Jovanović do Lončara, Lončar za tri, bez pokušaja, međutim Jovanović je uzao loptu. Lopta izlazi. Jovanović. Do Đurđevića. Đurđević ne pogađa domaći peću napad. Zadovoljni, ujednačeno, ujednačeno poluvreme, ovo je ujednačena četvrtina. Zadnji period utakmice, lopta za goste, izvodi Lončar. Udarac Đurđevića za tri poena.
Đurić, duboka lopta ka Đumiću. Ovo je uigrana akcija, 68-50 za domaće. Đurđevića koji pokušava ponovo pored lopte je Vukulić skot u napadu, Jovanović Varka telom izlazi lopta iz koša, Jovanović ponovo uz prekršaj koš Ivanović dodatno slobodno bacanje, sigurno. 68-53. To je ta prednost iz prve četvrtine koja je uhvaćena. Domaćin održava. Napad je Bujak, Vanju imao sa krila. Došao je pod koš, međutim netačno. Skok Jovanovića za Lesluće. Arnaut. Domaćih izašao je Todorović, vratio se Božičković. Prekršaj Tabakovića. Treća lična domaćih u ovom periodu igre, dok gosti nema još nijedan prekršaj. Arnaut sam prekršaj. Prekršaj udarac po ruci, sudije to nisu videle, to jest nisu dosegale. Iz Coška Došenović za 3 poena, 71-53. Sudac je prekinuo. Tehničko je dosudio, koliko sam video, jednom i drugom igraču. Ne, nisam sad gledao, ali dobro. Arnaut sam pokošao predan. Napad pokušen kao kontru. Vučković, Tabaković. Lopta prema Bujak, Vanji. Međutim, bila je prejaka za njega. Prolazi na prezuke i ulazi. Ulazak Komazec Aleksu umesto Bujak Vanje. Domaćih. Kod Gostović izlazi Lončar. Ulazi Suvojčić. Tu je život sa strane, Suvojčić. Vrede na Mirela Cvukulića za 3 poena. 71-58. Opet onih magičnih 13. Tabaković prema Božičkoviću, Tabaković, Đumić iz daljine, prekršaj priznaje odmah
Vukolić, išao je na loptu, međutim, stuče. Pravi prekršaj. Da, slobodno, ne. Sa strane, izvinite. To je prvi timski za gostujući u ovoj četvrtini. Tomazec. Preko Radoša, Jovanović u skok. Jovanović. Arnaut ide sam pod koš. Lopta je putovo išla po obruču. Brza kontra. Tabaković. Nogom po lopti. Lopta je za domaće koji imaju svojih 18 sekundi. Četvrti minut, zadnje četvrtine, lopte do Komazeca, lepo prelazi Vukolića, poentira 73-58, 15 razlike, 6 minuta do kraja utakmice. Sa strane za gostujuću ekipu. Arnaut je izvestio u loptu. Imaju 7 sekundi za napad. Jovanović za 3. Pogoda. 73-61, 12 poena. Da li mogu gostujuća ekipa do nekog iznačenja za ovo kratko vreme od 5,5 minuta da preokrene rezultat? Žičković. Tabaković iz daljine za 3, pogoda. 76-61. Drži taj rezultat Tabaković na tom odstojanju od 13-15 razlike. Arnaut, prekršaj Tabakovića. Ne, izvinite, jeste Tabakovića. Četvrti timski, lopta sa strane. Suveđić će izvesti za goste. Jovanović, Suveđić, Karnautu, malo iskosa. Lopta za goste. Ostalo je 8 sekundi. Izmena, izlazi Đurđević, ulazi Lončar. Od gostujuće ekipe. Kuka Džokir iz Sombora. Arnaut. Prema Jovanoviću. 7 sekundi za ovaj napad, 5 sekundi, Arnaut je pokušao za 3, ne uspeo. Tabaković. Slobodno bacanje za Komazec Aleksu. Četiri prekriša imaju Todorović, Dušenović i Dumić. Kod gostujući samo Arnaut. I domaći su sada izašli iz bonusa. Neće lopta, pa neće. 77-61.
pokušaj za tri, udarac u tablu, Sulejdžić ide u kontru, mislim da pokušava sam da realizuje. Pokušaj je fintom ispod koša, međutim lopta ne upada. Tabaković, Komazec, Komazec za tri. Dvojica domaćih su borili sa kolopte, a loptu je uzeo Sulejdžić. Kostović igrač. Arnaut. Jovanović. Jovanović. Prekršaj Sulejdžića. Umjesto Đurđevića u Šojek Kusonjić. Milan. GP. Jokera. Tataković. Dugumića. Tataković. Komazec je ispustio loptu. Tačin je izbio na ben. Radoš. Lopta za Kusonjića. Netačno pročitana akcija. Tabaković. 2 minuta i 40 sekundi, 77-61. Igraču na spoljnoj strani. Jurnili su prema blokadi te lopte i ostale prostor ka košu. Tako da smanjuje na 77-63. Tabaković gubi loptu. 2 minuta i 1 sekunda do kraja. 77-63. Košem Jovanović, siguran. Jovanović je najefikasniji kod gostujuće ekipe. Da su šuterske sposobnosti pokazali. Arnaut, Sulejdžić ili Lončar. To je već bila neka rezultatska neizvesnost. Rezultat 77-65, prekršaj Lončara. Kusonjića, Kusonjića je pisano. Time out domaći.
Aleksa Komazes. Koš 79-65. Tri. Pogoda. 79-68. Omazec. Dešenović. Dešenović. Na Komazecu. Komazec. Pogoda. 81-68. 33 sekunde do kraja utakmice. Arnaut pa Vukuliću, pogoda Vukulića, 81-70. Meč je završen, jako vreme još nije isteklo, će se Dračević pozdraviti, bukvalno da ne gube vreme, bilo mi je drago. Rezultat 81-70 za domaće. Fair play igra je obostrana bila. Lepa predstava, na momente je izuzetna. Falilo je ono malo sreće. Evo je lepo videti. Svi su na centru. Stara Pazova ima čemu da se vadaju. Da ponovimo rezultat. 81-70. Uradite subscribe, pratite ovaj kanal, uključite zvonce da dobijete obaveštenje kada je sledeća utakmica. Vidimo se sutra malo pre 15 časova u Čonoplji, igra KK Sloga protiv Mladinca iz Novih Banovaca. Prek sutra smo u Liparu. Lipar domać igra protiv Brasta 2019. Podelite video. Hvala vam puno. A onaj ko hoće da se reklamira, nek me se javi. Verujte, nije puno. Iznenadit ćete se.